U današnjem video radu analiziram ruski sistem trupne PVO GIPK-S sa srpskim pandanom raketnim sistemom PVO MTU-4M. Dobrodošli u web browser igru Colonium, svet strategije, politike, ekonomije i vojne moći. Imaćete priliku da izgradite svoj grad, da stvorite svoj savršen ekosistem i da odlučite o sudbini vašeg naroda. Hoćete li se posvetiti politici i postati lider sile, donoseći odluke koje će oblikovati budućnost vaše države? Ili ćete se okrenuti ekonomiji, trgujući sa drugim igračima? A možda ipak izabrati vojni put, postati general i voditi svoje trupe ka slavi? Igrajte dan i noć, kreirajte svoju strategiju i osvajajte kolonije, a na kraju pripojite i svoje sili. Vaši potezi će oblikovati tok igre i sudbinu vaše sile. Registruj se već danas preko linka u opisu videa. Borbeno vozilo GIPK-S, laki prenosni raketni sistem, je dizajnirano za izvođenje protivvazduhoplovne odbrane jedinica kopnene vojske u svim vrstama borbenih dejstava, uključujući i njihovom pokretu, kao i odbranu objekata, industrije i infrastrukture vojske od napada različitim bespilotnim letelicama, dronovima i vođenom i nevođenom municijom. Oružani sistem GIPK-S služi za prevoz streljačkog voda protivvazduhoplovne odbrane sa naoružanjem, opremom za upravljanje i opremom u oklopnom vozilu pogona točkova 4x4 Tigar. GIPK-S je novi samohodni sistem protivvazduhoplovne odbrane veoma malog dometa koji je razvio konstruktorski biro mašinstva KBM sa sedištem u gradu Kolomni. Ovaj sistem PVO je javnosti prvi put predstavljen za vreme Vojno-tehničkog foruma Armija 2017, nakon čega su sprovedena testiranja prvo preliminarna, a potom i državna. Krajem decembra 2019. godine obavljena su gotovo sva ispitivanja, nakon čega je GIPK-S dobila pozitivnu ocenu i dozvolu za uvođenje u operativnu upotrebu, a prvi primjerci isporučeni su oružanim snagama Ruske federacije tokom 2022. godine. Sredinom avgusta 2023. godine pojavile su se informacije o testiranju i evaluaciji ovog sistema PVO u realnim borbenim uslovima, to jest zoni specijalne vojne operacije. Sistem PVO GIPK-S namenjen je za protivvazduhoplovnu odbranu kombinovanih jedinica tokom borbenih operacija i marševa, komandnih položaja, manjih vojno-industrijskih i infrastrukturnih objekata, od vazdušnih ciljeva na malim visinama i razdaljinama, u dnevnim i noćnim uslovima. Sastoji se od modifikovanog oklopljenog višenamenskog terenskog vozila Tigar M, naoružanog sistemom PVO sa 4 lansirne cevi, a svaka baterija, koju uglavnom čini 6 lansirnih vozila, opremljena i komandno-izviđačkim vozilom. Reč je o sredstvima trupne PVO, čiji je osnovni zadatak zaštita sopstvenih jedinica tokom borbenih dejstava. Kako objašnjava Nenad Miloradović, pomoćnik ministra odbrane za materijalne resurse, srpski sistemi PVO MTU-4M bit će raspoređeni u divizione artiljerijsko-raketnih jedinica za protivvazduhoplovna dejstva u brigadama kopnene vojske Srbije. Novo naoružanje se uvodi u upotrebu uz uvezivanje sistema trupne PVO, komandnog mesta, koje na raspolaganju ima modifikovani radar žirafa sa svakim strelcem lakog prenosnog raketnog sistema. Raketni sistem trupne PVO MTU-4M se nalazi na mobilnoj platformi terenskom vozilu NTV pogona točkova 4x4, koje takođe predstavlja zamenu za slična terenska vozila koja su nasleđena iz JNA. Reč je o sredstvu trupne PVO, čiji je glavni zadatak neposredna zaštita kopnenih borbenih sredstava na maršu i prilikom izvođenja borbenih dejstava. MTU-4M zajedno sa još jednim proizvodom srpske vojne industrije Pasars ulazi u naoružanje artiljerijsko-raketnih diviziona koji se nalaze u sastavu brigada kopnene vojske Srbije. Ova dva sistema trupne PVO će biti uvezana preko komandnog mesta koji je povezan sa modernizovanim radarom žirafa. Ovako strukturiran sistem će povećati daljinu detekcije vazdušnih ciljeva,
kao i brže usmjeravanje u pravcu odakle se očekuje nalet neprijateljskih vazduhoplova. To će dovesti do kraće pripreme za gađanje, tačnije ceo sistem će imati daleko veću brzinu reakcije. Mogućnosti lakog prenosnog raketnog sistema Igla, koje se nalaze u sastavu PVO sistema MTU-4M, će taktički biti znatno proširene dodavanjem optoelektronskog bloka opreme, u kojoj će se nalaziti i termovizijski nišan. Na ovaj način se izvlači maksimum iz prenosnih lakih raketnih sistema, jer će biti omogućena upotreba i u noćnim uslovima, što do sada nije bio slučaj. Srpska vojna industrija je izvršila modifikaciju lakog prenosnog raketnog sistema Igla, odnosno Šilo, kako je nazvano u Vojsci Srbije, sa kojima je opremljen strelac naoružan sa jednim raketnim lanserom ili operator koji upravlja sa 4 spregnuta lansera na kompleksu MTU-4M. Radi se o opremi za pokazivanje pravca i daljine do cilja koju prikuplja i distribuira glavno komandno mesto. Ovo komandno mesto povezano je sa tačkasto raspoređenim vatrenim jedinicama putem digitalnog linka. Reč je o opremi koju strelac nosi na sebi, na leđima ili u specijalnim odeljcima na vozilu kada je u pitanju sistem MTU-4M. Cilj se prati preko malog displeja koji je pričvršćen na šlem ispred levog oka strelca. U slučaju potrebe, strelac će moći da izvrši gađanje na osnovni način, nišaneći cilj desnim okom preko mehaničkog nišana. Operator se nalazi na platformi na vrhu zadnjeg dela vozila, za svojevrsnim postoljem na kome se nalazi lanser sa po 2 rakete Strela 2M i 2 rakete Igla. Za razliku od strelca koji nosi laki prenosni raketni sistem Igla i gore pomenutu opremu, njegov položaj je lagodniji jer je deo opreme u vozilu, a deo na lanseru. Osim toga, MTU-4M opciono može imati laserski daljinomer, a planira se ugradnja IFF uređaja, odnosno identifikatora svoj-tuđ. Pored toga, postoji mogućnost ugradnje ometača koji radi u elektromagnetnom spektru. Njegova osnovna namena bi bila borba protiv neprijateljskih dronova. Na ovaj način se efikasno mogu iskoristiti preostali kapaciteti Vojske Srbije kada je u pitanju opremljenost lakim prenosnim PVO raketnim sistemima. Postoji mogućnost da se u perspektivi ovaj sistem unapredi dodavanjem modernijih lansera tipa Igla S, Verba i Mistral. Oklop vozila Tigar M pruža zaštitu od vatre iz pešadijskog naoružanja, gelera, artiljerijske municije i dejstva improvizovanih eksplozivnih naprava, a prozori su izrađeni od balističkog stakla, dok su u unutrašnjosti vozila ugrađeni takozvani spollineri, namenjeni za zaštitu posade i opreme od krhotina, gelera i rikošeta u slučaju da dođe do proboja spoljašnjeg oklopa, a sam motor opremljen je ojačanom haubom radi zaštite od direktnog pogotka malokalibarske municije, što nije slučaj kod vozila Zastava NTV na koje je montiran sistem PVO MTU-4M. Zahvaljujući poboljšanom dizel motoru JAMS 534710 sa turbopunjačem i mehanizmom hlađenja snage 215 konjskih snaga, vozilo može razviti maksimalnu brzinu između 125 i 140 km/h na putu i zadržava visok nivo mobilnosti na teško prohodnom terenu. Operativni domet od 1000 km i mogućnost savladavanja različitih prepreka, uključujući vodene, u velikoj meri doprinose borbenim sposobnostima GPS i dozvoljavaju raspoređivanje ovog sistema PVO čak i na gotovo neprohodnim terenima. Modifikovana verzija vozila Tigar M, koja služi kao platforma za GIPQS sa oznakom ABŠ 233-116, dizajnirana je tako da može nositi sisteme PVO, uključujući dodatnu raketnu municiju, sistem upravljanja vatrom, optoelektronski uređaj za nišanjenje i navođenje, kao i 4 člana posade, vozača, 2 operatera naoružanja i komandira vozila. Identična platforma koristi se za komandno izviđačko vozilo na nivou baterije, a glavna razlika ogleda se u broju članova posade
opreme unutar vozila i naravno odsustvo lansera raketa PVO. Naime, posadu čine 3 člana i to vozač, komandir baterije i radiovezista zadužen za komunikaciju sa drugim vozilima u okviru baterije i višim komandnim centrima. Komandno vozilo je opremljeno malogabaritnim višenamenskim radarom 1L122 2E Garmon i komunikacionim uređajima koji služe za otkrivanje, odnosno praćenje vazdušnih ciljeva i obaveštavanje posade na vozilima opremljenim sredstvima PVO. Domet radara po daljini iznosi oko 40 km i može otkrivati ciljeve koji lete na visinama do 10 km. Zbog savremene opreme, komandir baterije ima opciju da dodeli ciljeve posadama drugih vozila u okviru baterije ili da sam preuzme kontrolu nad njihovim lanserima i izvrši dejstvo po meti. Domet za daljinsko upravljanje sredstvima PVO i međusobnu komunikaciju između vozila je 17 km kada je baterija stacionirana, odnosno 8 km kada je u pokretu. Kada se analiziraju sve rakete i njihova mogućnost dejstva po ciljima u vazduhu, koje koristi ruski sistem bliske PVO, GIPK-S, onda se može uočiti njegova najveća prednost u odnosu na srpski sistem PVO MTU-4M. Naime, kupola sa lanserom na borbenim vozilima se može kretati u rasponu od 360 stepeni po azimutu, odnosno od -5 do -80 stepeni po elevaciji, a bitna karakteristika kompleksa je sposobnost lansiranja rakete dok je platforma u pokretu i kreće se brzinama do 30 km/h. Time je u značajnoj meri povećana šansa za izbjegavanje potencijalnog neprijateljskog protivudara iz vazduha upotrebom lutajuće municije ili raketa vazduh-zemlja, odnosno sa zemlje dejstvom artiljerijskog oruđa. Sistem PVO GIPK-S ima 4 lansirne cevi naoružane raketama, a pored njih u vozilu se nalazi još 4 rakete spremne za dopunu. Reč je o raketama prvenstveno namenjenim za lake prenosne raketne sisteme PVO Igla, Igla-S, Verba, zbog čega se GIPK-S klasifikuje kao sistem PVO veoma malog dometa, odnosno VSHORAD, Very Short Range Air Defense System, za presretanje aviona, helikoptera, krstarećih raketa i besposadnih vazduhoplova na malim visinama i razdaljinama. Sistem PVO GIPK-S može koristiti 3 vrste raketa. Igla sa infracrvenom glavom IC za samonavođenje koje radi u srednjem talasnom opsegu, opremljena uređajima za zaštitu od optoelektronskog ometanja. Ukupna masa rakete je 10,6 kg, dok visoko eksplozivna bojeva glava teži oko 1,3 kg. Brzina kretanja rakete je 570 metara u sekundi i može dejstvovati po vazdušnim ciljima na udaljenosti između 500 i 5000 metara, kada lete na visinama između 10 i 3500 metara i kreću se maksimalnom brzinom od 360 metara u sekundi u dolasku, odnosno 320 metara u sekundi u odlasku. Laki prenosni raketni sistem Igla-S ima masu od 11,7 kg i opremljen je visoko eksplozivnom bojom glavom od 2,5 kg sa naprednijim upaljačem za pravovremeno aktiviranje, što omogućava uništavanje cilja ne samo pri direktnom pogodku, već i blizinski na udaljenosti od 1,5 metra u odnosu na njega. Raketa sistema Igla-S može dejstvovati po vazdušnim ciljevima koji se kreću brzinom od 400 metara u sekundi u dolasku, odnosno 320 metara u sekundi u odlasku, uz povećan maksimalni domet po daljini od 6000 metara. Ostale taktičko-tehničke karakteristike su gotovo identične kao i kod prethodno opisane Igle. Laki prenosni raketni sistem Verba je najnaprednija raketa u arsenalu sistema PVO GIPK-S. Ukupna masa je između 11 i 12 kg, dok sama visoko eksplozivna bojeva glava teži oko 1,5 kg. Raketom se može dejstvovati po vazdušnim ciljevima koji se kreću brzinom do 400 metara u sekundi u dolasku, odnosno 320 metara u sekundi u odlasku, i to na dometima od 500 do 6500 metara po daljini i od 10 do 4500 metara po visini.
Glavna prednost rakete sistema Verba u odnosu na prethodno opisane je višespektralna glava za samonavođenje koje radi u 3 opsega, ultraljubičastom, IC kratkom talasnom i IC srednje talasnom. Zahvaljujući naprednijem sistemu navođenja i osjetljivijim senzorima, ova raketa ima veće šanse za razlikovanje pravilnog cilja od IC mamaca i drugih protimera, kao i njegovo kasnije zaključavanje. Na kraju, da bi bilo koje složeno borbeno sredstvo ostvarilo pozitivne efekte na bojnom polju, od izuzetne važnosti je nivo poverenja koji vojnici imaju prema njemu. Činjenica da je ruski sistem PVO, onaj koji je već prošao testiranje u realnim borbenim uslovima, na osnovu kog je unapređen i modifikovan, dok sličan srpski sistem PVO MTU-4M tek treba da se dokaže u nekoj eventualnoj borbenoj primjeni, govori takođe u prilog ruskom sistemu.